Niko to, 7 dana traje. 8 Pa šta bre, kaže, koja je sad? Sad je, kaže, Nikola, šta je reče? Nikola. Oooo. Ničeo za Ljubsona i Ljubsonu vrlo općinara. Kada on vide kako... Idemo, kretena. Al ne daju općinari, vele još smo mali. Slušaj babo, Orasi su skupi, il međeni, il tamburu kupi, u nešto se udarati mora, u nešto se udarati mora. Kaj dol kolješ, bre? Cepa već spalo.